Želimo vam dobroveče. Pratite emisiju Puls grada. Na početku, kratak pregled vijesti. U Republici Srpskoj u proteklih 24 časa zaraza virusom korona potvrđena je kod 7 osoba od 173 testirane, a nije prijavljen ni jedan smrtni slučaj od posljedica zaraze, saopšteno je iz Instituta Srpske za javno zdravstvo. U Istočnom Sarajevu nije potvrđen ni jedan novi slučaj zaraze koronavirusom. U Republici Srpskoj trenutno su na bolničkom liječenju 33 COVID pacijenta, od kojih su dva priključena na respiraciju. U istočnom Sarajevu utokuje imunizacija građana bez prethodnog zakazivanja, a očekuje se da uskoro počne i revakcinacija građana drugom dozom ruske vakcine Sputnik V. Svi učenici prvog, drugog, trećeg i četvrtog razreda osnovnih škola u Republici Srpskoj dobit će besplatne učbenike za narednu školsku godinu, odlučila je danas vlada Republike Srpske. Resorni ministar Natalija Trivić navela je da će besplatne učbenike dobiti oko 50.000 osnovaca, zašto će vlada Srpske izdvojiti 5,5 miliona maraka. Trivićeva je navela da će odluke vlade o besplatnim učbenicima za narednu školsku godinu obuhvatiti više više od 50% ukupne učeničke populacije osnovnih škola u Republici Srpskoj. Postupajući po nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine, pripadnici SIPE u saradnji sa Upravom za indirektno oporazivanje Bosne i Hercegovine izvršili su pretres kamiona cisterne i pronašli oko 247.000 kutija cigareta bez odgovarajućih akciznih markica koje su sa područja Crne Gore prokriumčarene na područje Bosne i Hercegovine. Procijenjena vrijednost oduzetih cigareta na tržištu iznosi više od 1.300.000 500.000 maraka i jedna je od najvećih zapljena ilegalnih cigareta realizovanih na području Bosne i Hercegovine, saopšteno je iz tužilaštva BiH. Uhapšeni je vozač cisterne i oduzeti su dokazni materijali potrebni u postupku. Sjednica interresorne radne grupe za izmjenu izbornog zakonodavstva Bosne i Hercegovine otkazana je zbog nedostatka kvoruma, a nova sjednica trebalo bi da bude održana sutra. Današnja sjednica otkazana je jer je član interresorne radne grupe Damir Arnaut iz, kako je naveo ličnih razloga, napustio sjednicu. Radna grupa danas je trebalo da razmatra prijedlog HDZ-a BiH koji se odnosi na izbor članova predsjedništva BiH i Doma naroda parlamenta BiH. Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija diskutovat će večeras o situaciji u Bosni i Hercegovini. Sastanak počinje u 21 čas po srednje evropskom vremenu. Objavljeno je na sajtu Ujedinjenih nacija. Rusija je ranije od Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija zatražila da se danas glasa o nacrtu rezolucije u kojoj se traži da odmah budu ukinuta ovlašćenja visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini. Ovaj nacrt rezolucije članicama Savjeta bezbjednosti ujedinjenih nacija podijelile su Rusija i Kina. U nacrtu se podržava imenovanje visokog predstavnika za BiH Kristijana Šmita do 31. jula naredne godine, kada bi bila zatvorena kancelarija visokog predstavnika. U nastavku emisije Puls grada govorimo o aktualnostima u istočnom Sarajevu. Delegacija Udruženja penzionisanih pripadnika vojske i vojnih veterana Srbije posjetila je Istočnu Iliđu. Tokom posjete sa predstavnicima Boračke organizacije Liđanski borac, vojni veterani posjetili su Mirijanu Galinac, koja je u proteklom odbranbeno otarvinskom ratu izgubila troje djece, dva sina i kćerku. Bila je to prilika da majici Mirijani iskažu poštovanje i uruče simbolične poklone. Mirjana Galinac je iz Istočne Iliđe u avgustu i septembru 1995. godine u samo 15 dana izgubila je sve troje djece. Radovan je podlegao bolesti od koje je obolio u šumama Igmana braneći kućni prag. Radenko i Radmila stradali su u NATO bombardovanju dok su se vraćali sa pomena na grobu brata Radovana. Iza Radovana ostala su dva sina. Jednom su ratne traume ostavile traga i na liječenju je u ustanovi u Prijedoru. Nedugo nakon stradanja djece, otac Marko Galinac je obolio i preminuo, a majka Mirjana sve ove godine, kako kaže, samuje, žaluje i pati za svojom djecom. Zahvalna je majka Mirjana za svaki vid pažnje i poštovanja, znači joj kad je posjete, iako svjesna da niko i ništa njenu bol ne može ublažiti. Ma kako mi ne znači, hvala vama i pogađa me, joj, joj praznina me ubi me samoće bez djece svoje, svoje nake djece troje djece, nijesam se nadala, vijak majka sretna, danas sam nesretna za onakom on djecom on svojom, on bile su mi ko zlatne jabuke, sve troje. I i sinovi i sve, dva sina, blizanca, oba u ratni, ratni vihorodnice. I šćerku sa njima, od NATO, od NATO pakta ubišem djecu na 15 dana, ne znam šta me održa ni kako me, kako me, šta me, Bog dade održa mi, šta me, da iz, i, i žive, a nekom li, ovakvu tragediju nije doživio niko, mada je dosta, što ja ne znam, ali ne daj Bože ovoga, do, ovom dočekat nikome. Majičinu bol za izgubljenom djecom niko ne može ublažiti, ali treba pomoći koliko se može, kaže Goran Šehovac, predsjednik Skupštine boračke organizacije Iliđanski borac. Drago mi je što se veterani Vojske Srbije, kad smo pričali, spomenuli smo o poruci, ono se da dođu, da mali skroman paket i da obiđu majku, da je upoznaju i njenog unuka. Mi kao boračka organizacija, Liđanski borac, ja je Slobora Maunaga, smo dobili od gospodina državnog sektara Kapora, također smo dobili dopuštenje da ispred njega poklonimo također par paketa ovoj porodici u znak pažnje i u znak pažnje Vlade Srbije, Srbije Republike Srpske, nas svih i evo da se ovom prilikom ispred boračke organizacije Lizanski boraca evo i ispred porodice, zahvalim našem državnom sekretaru Kaporu na, za to što se sjetio a, i ma, s malim činom, a velikim činom ona je pokazao da ipak mi Srbi imamo srce da treba da vodimo račun o svojim porodicama. Živela Republika Srpska, živela Srbija. Porodica Galinac u proteklom ratu je izgubila sve i to se mora poštovati, istakao je predsjednik udruženja penzionisanih pripadnika vojske i vojnih veterana Srbije Saško Jovanović. Mi smo izrazili želju da posjetimo porodicu Galinac koja je stvarno izgubila sve u ovom ratu i da jedan, na jedan poseban način otvorenog srca iskažemo da, ona nije, da oni nisu zaboravljeni. Njihove probleme, njihovu bol i tugu mi ne možemo da vratimo, da budem iskren. Njihove sinovi, njihove sinovi i čeri ne možemo da vratimo, ali jednostavno da pokažemo to malo poštovanja prema njima. Predstavnici Udruženja penzionisanih pripadnika vojske i vojnih veterana Srbije i članovi kulturno-umjetničkog društva Abrašević iz Niša posjetili su i spomen obilježja iz odbranbeno Otačbinskog rata i spomenik koji je u dvorištu Osamne škole Sveti Sava u istočnom Novom Sarajevu podignut za 120. ubijene djece Srpskog Sarajeva od kojih je najmlađa imala 16 mjeseci, a najstarije 17 godina. Cilj ovih post sjeta je kako su istakli predstavnici Boračke organizacije ili đanski borac i udruženja pensionisanih pripadnika vojske i vojnih veterana Srbije da djeca iz Srbije spoznaju istinu o dešavanjima na ovim prostorima tokom proteklog rata. U okviru manifestacije 4. avgust da se ne zaboravi kojom se obilježava odbrana Vojkovića, Grlice i Krupca u proteklom odbrameno otarvinskom ratu, sinoć je na šetalištu dr. Mijodra Glazić u Istočnoj Liđi održan koncert kulturno-umjetničkih društava iz Istočne Liđe i Niša. Koncert je održan u okviru projekta Opštinske boračke organizacije Lidžanski borac i udruženja penzionisanih pripadnika vojske i vojnih veterana Srbije s ciljem upoznavanja i izbližavanja djece iz Republike Srpske i Srbije. Publici u Istočnoj Liđi predstavila su se kulturno-umjetnička društva Abrašević iz Niša, Boškovu Jadini, Bratstvo iz Istočne Liđe, etnogrupa Crveni cvijet, Guslar, Đorđe Nikolića, a svoje stihove govorio je književnik Saša Nikolić. Bojan Ignjatović, umjetnički rukovodilac kulturno-umjetničkog društva Abrašević iz Niša, izrazio je zadovoljstvo što se prvi put predstavljaju publici u Istočnom Sarajevu stvarno smo došavljeni kako ste nas primili i, i, i kako se ovo funkcioniš. Tu smo da, da evo, predstavimo naše igre, prvi splet nam je igri za kolina Niša, igramo Vlaške igre, igramo na kraju igri iz Vlačeno Hana. Opet smo obuhvatili neki, neki naš deo. Uči su stvarno divni, A, šteta što smo samo dva dana ovde, evo, to je tri dana, dve noći. A, hvala nam još toga da, da, da obiđemo, ali o, hvala, tu smo došli prvi put, sveće ćemo ponovo uspostavit ćemo saradnju i sa školom odavde i sa kudovim odavde, što je poenta svega ovoga što smo mi došli i da vidimo sve ovo i da se deca druže sa, sa decom. Predsjednik Kulturno-umjetničkog društva Bratstvo iz Istočne Iliđe Biljana Ristić, srećna je, kaže, što su uspostavili saradnju sa Kulturno-umjetničkim društvom Abrašević iz Niša, jer, kako je istakla, kultura nema granica i tradicija srpskog naroda mora da se širi. Do sad nismo imali priliku sa ovim kulturno-umjetničkim društvom da sarađujemo. Sarađivali smo sa kudom Niška Banja i išli smo kod njih prijatelja i dolazili oni kod nas. Negdje u svem ovom ja znam da smo mi u Istočnom Sarajevu jako dobre domaćinje jer svaki put naš prijatelj žele ponovo da se vrate u Istočnom Sarajevo i da budu tu dio nas i dio naše kulture i tradicije. Predsjednik skupštine Boračke organizacije i Ženski borac iz Istočne Iliđe Goran Šehovac naveo je da je koncert kulturno umjetničkih društava iz Istočne Iliđe i Niša dio manifestacije 4. avgust da se ne zaboravi kojom se obilježava odbrana Vojkovića, Grlice i Krupca u proteklom ratu. Branili smo svoje kuće. Svoja, svoja domaćinstva, branili smo, zato što su naša djeca iza naših leđa bila, nismo nikakvi tuđinci, nismo nikakvi agresori i zato smo na kraju krajeva i pobjedili. I ja sam ponosan čovjek danas, zato što je kruna svega a danas, što su nam došli naša braća iz Republike Srbije, naša djeca, koja je danas pokazala jednu veličinu, bili smo i u visokom, obišli smo, crku gdje su ljudi plakali kad su, kad su oni igrali. Danas su bili i na spomeniku u krug škole Sveti Sava, gdje su opišli spomenik gdje, su, gdje, gdje je spomenik posvećen našoj pobijenoj djeci za vrijeme ovo zadnje rata. Vjerujte, kad je direktorica pričala te škole, ja sva su djeca plakala. Saosjećala sam se sa tom djecom. Bili su i u kapeli u Vojkovićima, gdje su također cjelivali sve naše poginule borce Grilci, Krupč, ima 27, to, u Vojkoviću, grlci Hrubću kojih ima 217 upisani u toj kapeli u svakom slučaju nama je bio i cilj da, tu, da, da, da ta djeca iz Srbije se spoje sa našom djecom ovde i da mi njima a, i da obilaze sva naša statišta i što je normalno da i mi a, da, da i mi a, a, obezbijedimo te istorijske časove da djeca u Srbiji ne su kako smo mi neki zločinci kako smo mi neki a, neki loši ljudi u suštini a, mi smo samo branili svoje i na kraju krajeva ostvarili svoj dobili smo najmađu državu, ja kažem državu, Republika Srpska je za mene država. Predsjednik Skupštine udruženja penzionisanih pripadnika vojske i vojnih veterana Srbije Svetomir Uskoković zahvalio je opštinskoj boračkoj organizaciji Iliđanski borac i vlastima u opštini Istočna Iliđa i gradu Istočno Sarajevo za toplu dobrodošlicu. Danas smo na projektu uh, da se herojstva naših očeva nikad ne zaborave. Uh, zajedno u saradnji sa Iliđanskim borcem, uh, koji također ima projekat da se ne zaboravi, organizujemo ovdje na šetalištu doktora Laze uh, jedan koncert u saradnji uh, sa našim dobrim prijateljima, uh, kulturno-umjetničkim društvom Abrašević iz Niša. Danas smo imali više aktivnosti, sutra ćemo imati i, i tako još neka potpisivanja ugovora i tako dalje. Načelnik opštine Istočna Iliđa Marinko Božević izrazio je zadovoljstvo s radnjom koju su uspostavili opštinska boračka organizacija Iliđanski borac i udruženje veterana iz Niša i zahvalio za akciju vakcinisanja stanovnika, prvenstveno demobilisanih boraca iz Istočne Iliđe, koju je organizovalo udruženje vojnih veterana iz Niša, zašto je tomu udruženju dodjeljena i povelja opštine Istočna Iliđa. Božević je najavio i nastavak saradnje sa Niš gradskim opštinama. Već 8. augusta će delegacija opštine Istočna i biti u Nišu. Mi ćemo biti gosti opštine Pantelem, a također ćemo biti i gosti ovog udruženja, tako da će se ova saradnja nastaviti u narednom vremenskom periodu. Simbolika dodatna je što se baš ovdje nalazimo na trgu doktora Mio Draga Lazića, čovjeka koji je dao jako veliki doprinost za opstanak i ostanak Srpske i koji je spasio jako mnogo života, čovjek koji je za života dokazao šta znači baviti se humanim radom, spašavati ljudima živote i zato nije zaboravljen, zato se njegov lik i njegovo dijelo evo ovde na Istočnoj Liđiji, u Istočnoj Liđiji, u Istočnom Sarajevu i Republike Srpskoj nikad ne smije zaboraviti. Ovo šetalište je trajna činjenica i na nama ostaje da čuvamo sve ono zašto se on svojim radom, zalaganjem izborio. Koncert kulturno-umjetničkih društava iz Istočne Iliđe i Niša u Istočnoj Iliđi je održan u okviru projekta Opštinske boračke organizacije Iliđanski borac i udruženja penzionisanih pripadnika vojske i vojnih veterana Srbije u sklopu manifestacije 4. avgust da se ne zaboravi kojom se obilježava odbrana Vojkovića, Grlice i Krupca u proteklom ratu. Na Sokocu je počelo rušenje starih baraka u naselju Bara, a umjesto njih bit će uređena parking mjesta uz dva objekta sa 64 stana izrađena prema projektu CEV2 koji se odnosi na zatvaranje kolektivnih smještaja, saopšteno je iz opštinske uprave Sokolac. Dvije stambene zgrade za potrebe socijalnog stanovanja po projektu CEV2 su završene. Unesen je potreba namješta i sada se radi na vanjskom uređenju oko objekata. Izgradnju dva objekta na Sokocu sa ukupno 64 stana počela je u maju 2018. godine s ciljem zatvaranja kolektivnih centara, a financirana je kreditnim sredstvima Razvojne banke Savjeta Evrope. U pulsu grada govorimo i o sportu. Ekipa Autoservis IMS iz Pala osvaja će turnira u futsalu za omladince u istočnom starom gradu. Paljani su u finalu savladali branioca trofeja Cafe Bar Lukus Sokolac sa ubjedljivih 5-0. Treće mjesto osvojila je ekipa e-sportca iz Istočnog Novog Sarajeva, koja je sa 4-1 savladala Armani. Tradic tradicionalni turnir za mladince u malom futbalu Istočni Stari Grad 2021 organizovan je u okviru svečanosti povodom dana i krsne slave opštine Istočni Stari Grad Svetog velikomučenika Pantelemona. Pobjednička ekipa Autoservis IMS iz Pala kući je otišla bogatija za 700 maraka, drugoplasirani kafe bar Lukus iz Sokoca osvojio je 400, a treće plasirani tim je sportsci iz Istočnog Novog Sarajeva 100 maraka. Prema riječima organizatora Nemanja Jovičića, turnir je okupio 150 mladinaca iz različitih krajeva Bosne i Hercegovine i protekao je u i sportskom duhu turnir u Istočnom starom gradu pod nazivom Istočni stari grad 2021. Turnir koji je već prešao u tradiciju održavanja na Hreši. Ove godine smo okupili osam ekipa, otprilike negde stotinu stotinu momaka do 21. godine. Sigurno da je organizovani turnir kako iz godine u godinu idemo, bez obzira što prethodni turnir nije održan zbog pandemije koronavirusa. Ove godine smo se stvarno potrudili i ovaj, organizovali turnir koji, koji je jedinstven na ovom prostoru. U Sarajsko-Romanijskoj regiji nemamo turnira do 21. godinu. Nagradni fond turnira je 1000 konvertibilnih maraka. Glavni pokrovitelj turnira je opština Istočni Stari Grad sa svim drugim nemanje važnim sponzorima. Turnir kao takav je jedan važan segment i jedna važna karika ove opštine i ovog kraja s obzirom da promoviše sport, promoviše zdrav duh, fair play, promoviše dobro zdravlje i na taj način vaspitanje i dobro ponašanje momaka do, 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 do ovih godina. Učesnici turnira zadovoljni organizacijom. Iako mladi i sa ambicijama za pobjedu, kažu da je na ovakvim turnirima u prvom planu druženje i sklapanje novih prijateljstava. Što se tiče turnira, stvarno bez riječi sam sve pohvale organizatoru, u Nemanji Jovičiću koji se trudi da iz godine u godinu poboljša ovaj turnir i, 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 i ovaj je jedan definitivno ako ne i najbolji. U okviru turnira tradicionalno je odigrana i revijalna utakmica veterana Hreše i Vučije Luke. Slaviša Jovičić istakao je da je turnir bio prilika da se sastanu i druže igrači koji igraju futbal više od 40 godina. Mi se inače družimo Vučija Luka, mjesna zajednica Vučija Luka i Reša, igramo lopte 50 godina. Ovdje ima e, ljudi koji imaju 65 godina, dva čovjeka koji imaju 65, ostali imaju, ja imam 53 godine, znači još igramo, još smo aktivni. I hoćemo da pokažemo omladni da danas nema telefona, nema interneta, danas je futbal. A ovo sve e, se održava povodom slave Svetog Pantelemona, naše opštine Istočni Stari Radi. Ja sam srećan, najsrećniji kad vidim da igraju djeca lopte, moje djete, sva djeca. Za najboljeg igrača turnira izabran je Marko Maljukan iz ekipe Autoservis IMS. Najviše pogodaka postigao je Bogdan Simanić iz iste ekipe, a svoju mrežu najbolje je čuvao Kristijan Krunić iz ekipe Cafe Bar Lukus. Nagradu za najbolji potez turnira dobio je Siniša Škobo. Generalni pokrovitelj turnira bila je opština Istočni Stari Grad. Put zgrada je završen, a ponovo smo zajedno sutra u istom terminu od 18.30 minuta. Hvala vam za pažnju i želimo vam ugodan ostatak dana.